Program preduzetništva za 2016. godinu osmislilo Ministarstvo privrede u saradnji sa Fondom za razvoj, Razvojnom agencijom Srbije i Nacionalnom službom za zapošljavanje koji se sprovodi na teritoriji cele naše zemlje. Ovim programom predviđena je i finansijska i nefinansijska podrška malim i srednjim preduzećima u Srbiji, odnosno licima koja žele da pokrenu sopstveni posao. U sklopu tih aktivnosti u sali Narodne biblioteke Simeon Piščević u Šidu održana prezentacija dva javna poziva namenjena malim privrednicima od strane Regionalne razvojne agencije Srema. Dva javna poziva koja su raspisana 20. aprila namenjena su za nezaposlene ciljne grupe ili za one koji su otpočeli sopstveni biznis kao što je kod startup kredita od 1.1.2015. godine pa na ovamo i oni totalni početnici koji su zainteresovani za tu finansijsku podršku, a pored toga postoji još jedan javni poziv koji je raspisan od Razvojne agencije Srbije, a to je subvencionisana podrška do 50% onima koji žele da se otisnu u preduzetničke vode, ali naravno pod uslovom da imaju 50% učešća, a to su malo teže zaposlive ciljne grupe, kao što su žene, zatim mladi od 18 do 30 godina, zatim ona teže zaposliva ciljna grupa od 45 godina koja je nekada radila, negde ostala bez posla, i naravno u devastiranim područjima, ali mi u Sremskom okrugu tih područja nemamo. Program preduzetništva za 2016. godinu Ministarstva privrede obuhvata i razne obuke, promocije, usluge konsultinga i mentorskih poslova. Bila je ovo prilika da i Nacionalna služba za zapošljavanje predstavi privrednicima svoje podsticajne programe za zapošljavanje.